Paljenjem svijeća u obliku broja 2 na glavnom gradskom trgu obilježen je dan sjećanja na žrtve stradale u saobraćajnim nezgodama. Ovo je broj poginulih u saobraćajkama na području Prijedora od početka godine. Organizatori su Policijska uprava i Savjet za bezbjednost saobraćaja, a upućena je i poruka da je jedan od najvažnijih ciljeva preventivno djelovanje i nastavljanje trenda smanjivanja broja saobraćajnih nezgoda, pogotovo sa smrtnim ishodom. Ove godine, znači za prvih 10 mjeseci, dogodile su se dvije saobraćajne nezgode u kojima su smrtno stradale dva lica, s tim da su se za prvih 10 mjeseci 2022. godine dogodilo, znači, 5 saobraćajnih nezgoda u kojima je smrtno stradalo 6 lica. Nadamo se da iduće godine ovdje nećemo paliti svijeće i da nećemo imati stradalih u saobraćajnim nesrećama, rekao je sekretar Savjeta za bezbjednost saobraćaja Mladen Kulundžija i apelovao da se poštuju zakonski propisi. Apelujem na sve da poštujemo zakonske propise, da poštujemo sve pravilnike, sve ono što reguliše bezbjednost saobraćaja, kako bi sljedeće godine imali daleko bolje rezultate u odnosu na ovu godinu. Svakako ova godina sa dva smrtno stradala lica i jedno lice kada strada ne može rezultat biti dobar, ali je svakako pokazatelj daleko bolje u odnosu na prethodne godine i ja se nadam da ćemo to nastaviti i u sljedećem narednom periodu. Vatrogasci su sastavni dio tima koji se u teškim saobraćajnim nezgodama bori za spašavanje ljudskog života. U Prijedorskoj teritorijalno-vatrogasnoj spasilačkoj jedinici kažu da su zahtjevi za evakuaciju stradalih sve veći s obzirom na pojavu automobila na alternativni pogon kao što su plin, vodonik, solarni i električni pogon. Mi moramo biti stalno pratiti razvoj nauke i tehnike kako bi znali da primijenimo ta naša znanja u slučaju evakuacije povrijeđenih i havarisanih vozila. Što se tiče same opreme, mogu da kažem da je naša jedinica vrlo dobro opremljena, znači da posjedimo dvije vrste alata, hidraulične i baterijske alate. Prema podacima policijske stanice za bezbjednost saobraćaja na području koje pokriva Policijska uprava Prijedor, za 10 mjeseci bilo je 810 saobraćajnih nezgoda. Smrtno je stradalo 6, a u istom periodu prošle godine 12 lica. U Policijskoj upravi i Savjetu za bezbjednost saobraćaja nadaju se da će mjere koje provode pozitivno uticati na smanjivanje, pogotovo saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom.